Kao što vidite iz ovih poruka zahvalnosti, vidi se da se projekat polako bliži kraju. Ali hvala vam, zaista je saradnja bila dobra i nadam se da će se nastaviti. Skoro 2 godine pune saradnje, ali projekat zvanično traje do aprila sledeće godine. Projekat se odvijao kroz 3 mere podrške, to je ekonomska podrška, psihosocijalna podrška i institucionalna podrška. Ovom prilikom smo se skupili da ovu prvu meru ekonomske podrške privedemo kraju. Ukupno je 35 korisnika dobilo podršku za samozapošljavanje. Pored toga bilo je 19 poslodavaca koji su u radni odnos na kraći ili duži vremenski period primili 39 lica. I još mnogo korisnika je imalo druge vrste podrške, kao što je prekvalifikacija. Dakle, ukupno 105 korisnika koji su se zaposlili na duži ili kraći vremenski period, koji su osnovali svoje biznise i koji su se prekvalifikovali, su došli do toga da se ekonomski osnaže. I u ove namene je, zajedno sa reintegracijom, odnosno sa SBO-om, utrošeno preko 250.000 €. Dakle, ljudi iz Pirota imaju šansu, mogu kroz različite fondove da pokušaju da tu svoju ideju i šansu ostvare i realizuju. Da podsjetim, javno nije samo ovaj projekat, iako smo se zbog njega danas okupili, nego su tu i programe podrške koje organizujemo preko naše kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, preko nacionalne službe za zapošljavanja, preko još jednog projekta koji finansiraju nemačka vlada, to je projekat HELP-a. Uglavnom, želim svima koji će danas dobiti podršku od ASB reintegracije da svoje poslovne aktivnosti nastave dalje, da koriste druge fondove koji su raspoloživi na teritoriji grada i da svoje poslovne ideje i biznise unapređuju. Takođe, želim da se zahvalim poslodavcima. Kao što smo čuli, bilo ih je 19, a 39 lica su primili kod sebe i uposlili, da imaju prilike da razviju svoje biznise i da se i oni ekonomski osnažuju. Prisutnima Mikiju i Igoru zahvaljujem na dosadašnjoj saradnji. Već smo razgovarali o nekim novim projektima i nadam se da ćemo napredovati i mi u nekim daljim aktivnostima. Mislim da ste imali dobrog saradnika u lokalnoj samoupravi. Hvala vam.